Poštovani gledaoci, vrijeme za vijesti i radioteleviziju Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. U posljednje dvije sedmice zabilježen je kontinuiran porast broja oboljelih od COVID-19 i to 14 puta. Od 273 slučaja je registrovana 13. juna do 4200 koliko je registrovano juče, navodi se u saopštenju Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Iz instituta preporučuju vakcinisanje onima koji to nisu učinili, a svim građanima nošenje maske u zatvorenom prostoru. Član Republičkog kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa, epidemiolog Predrag Kon, izjavio je da bi na jesen moglo da se razmatra o preporuci za petu dozu vakcine. Navodi da bi zbog zaraznosti aktualnih sojeva koronavirusa bila potrebna vakcinacija svaka tri mjeseca, ali da je daleko realnije da se jednom godišnje obnavljaju boosteri, ali ne za sve. Govoreći o broju zaraženih u Srbiji, Kon je ocijenio da ne smije biti iznenađenja ako dođe do petocifrenog broja slučajeva, naglašavajući da je trenutno turistička sezona, a kada je u pitanju septembar i početak školske godine, ističe da đaci neće imati problema ako klinička slika bude kao i do sada. Na današnji dan prije 4 godine umrle Hatidža Mehmedović, predsjednica Udruženja Srebreničke majke, koja je više od dvije decenije ustrajavala u borbi za istinu o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici u julu 1995. godine, te dolasku do pravde i kažnjavanju zločinaca. U tom genocidu Hatidži su ubijena dva sina, muž i brojni članovi familije. I pored toga što je ostala sama, vratila se u Srebrenicu gdje je nastavila borbu za istinu i pravdu o genocidu nad Bošnjacima. U Novom Pazaru jedan od trgova nosi upravo ime po ovoj srebreničkoj heroini. Sutra se navršava godina dana od kada je visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Valentin Incko svojom odlukom donio zakon o dopunu krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, čime je omogućeno sankcionisanje negiranja genocida i zločina protiv čovječnosti utvrđenim presudama međunarodnih i domaćih sudova. U povodu godišnjice takozvanog Inskovog zakona, Udruženje Pokret Majke Enklava Srebrenice i Žepa ističu da je za to vrijeme tužilaštvo Bosne i Hercegovine podneseno 40 prijava zbog različitih oblika negiranja, umanjenja ili poricanja zločina, ali da nijedna optužnica nije podignuta. Lični podaci su postali najmodernija i najsigurnija valuta, ističe povjerenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Milan Marinović. Navodi da svim ostalim valutama vrijednost može da raste, ali i da pada, a da podacima stalno rasti i da će tek rasti. Na pitanje da razjasni da li su kupci u obavezi da daju broj lične karte prilikom vraćanja robe u nekoj prodavnici, Marinović kaže da jesu, ali upozorava da trgovine ne smiju tražiti podatke prilikom zaključenja prodaje. Po uputstvu koje je izdala Poreska uprava, trgovine su u obavezi da vam, jedan od podataka je da vam uzmu i broj lične karte, matični broj, ime i prezime i tako dalje. Ali u trenutku kada vi kao nezadovoljni ili vraćate robu i tražite novac, ili ste platili avansno pa ste odustali od kupoprodaje, ne smeju u trenutku, kao što je bio slučaj nedavno sa lancom prodavnica, ne smeju da traže od svakoga u trenutku zaključenja online prodaje. Dakle, to ne sme da bude obavezno polje kada vi naručujete robu. Tek ako želite da se vrati novac, onda treba da date te podatke. A ovako su uzimani podaci iz svih onih građana koji su zadovoljni robom, koji nisu vraćali robu, a njihovi podaci su završili u nekoj bazi. Tropski talas danima nanosi štetu na oranicama. Stručnjaci napominju da je izvjesno da će kukuruza biti manje. Za koliko procenata će biti niži prinosi, niko sa sigurnošću ne može reći. Ukoliko ne dođe do promjene vremenskih prilika, stručnjaci navode da će biti njiva gdje poljoprivrednih kultura uopšte neće biti, što će se odraziti na cijene. Građani okupljeni oko inicijative za Zdrav Novi Pazar organizuju konferenciju za medije na kojoj će iznijeti stav na dosadašnje odgovore nadležnih institucija, ali i plan budućih aktivnosti. Na konferenciji najavljenoj za 14 sati obratit će se Admir Marovac i Nusreta Brunčević. Za nagrade Srce Sarajeva u takmičarskim programima 28. Sarajevo film festivala takmičit će se 51 film. U četiri selekcije igranog, dokumentarnog, kratkog i studentskog filma
20 filmova će zabilježiti svjetsku, 8 međunarodnu, 1 evropsku, 21 regionalnu i 1 bosansko-hercegovačku premijeru. Sarajevo Film Festival biće održan od 12. do 19. augusta. Pred kraj vijesti o sportu, fudbaleri Novog Pazara večeras u 20 sati na stadionu kraj Moravice sastaju se sa ekipom Javora u meču trećeg kola Superlige Srbije. Trener fudbalera Novog Pazara, Vladimir Gačinović, rekao je da je igrom plavih bio zadovoljan tokom utakmica sa Voždovcem i Čukaričkim, ali da je nedostajala produktivnost. Sa istim ciljem i energijom plavi ulaze i u meč trećeg kola. Novi Pazar je pretposljednji na tabeli sa 2 poraza, Javor je 13. sa 1 bodom. Zbog asfaltiranja puta Štavalj-Sušica sutra će od 7 do 12 sati na snazi biti potpuna obustava saobraćaja. Za to vrijeme učesnici u saobraćaju dužni su upoštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije. Upućen je apel vozačima da za vrijeme obustave koriste alternativni putni pravac Duga Poljana, Karajukića, Bunari, Raždaginja, Sjenica. I na kraju još o vremenu, u Sandžaku sutra sunčano i veoma toplo vrijeme. Jutarnja temperatura 23, najviša dnevna do 43 stepena. I u Novom Pazaru sunčano i toplo, jutarnja temperatura 19, najviša dnevna do 39 stepeni. I na kraju informacija granične policije. Na prelazima Preševo i Gradina zadržavanja za putnička vozila su oko 2, a na Horgošu i Batrovcima oko 1 sat. Zbog visokih temperatura preporuka vozačima da na put kreću u ranim jutarnjim satima. Kako smo dobili informaciju ovog jutra od uprave granične policije, zaista je stanje promenljivo. Ono što je zadnja informacija, na prelazu Horgoš na ulazu u Srbiju čeka se oko sat vremena. Isto je i na prelazu Batrovci, kada se isto ulazi u Srbiju iz pravca Hrvatske. Zadržavanja ima i na prelazu Preševo ka Makedoniji i na izlazu iz Srbije. Tu se čeka oko 2 sata. Najviše tamo. Tako je, najviše na Preševu ka Makedoniji, a slično i na prelazu sa Gradina sa Bugarskom, gde je također veliki broj, da kažemo, i stranih državljana koji tranzitira kroz našu zemlju, ali i naših državljana koji idu ka Grčkoj i preko Bugarske, tako da se i tamo čeka u proseku od 60 do 120 minuta. Ono što nam napominju iz uprave granične policije jeste svakako da treba dodati vrijeme koje se provodi na granicama kod naših suseda, tako da svakako ta međuzona i sa Mađarskom i sa Hrvatskom, evo sad i sa Bugarskom, se vrlo brzo popuni i onda su samim tim zadržavanja za prelazak celokupne granice i duža od tih, kao što kažemo, sat, dva. Poštovani gledaoci, ovom informacijom završavamo vijesti. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. Thank you.